Tokom oktobra meseca na području Republike Srbije sproveden je popis stanovništva, stanova i imovine i taj posao je završen. Međutim, ono što sledi tokom narednih dana jeste kontrolni popis. O kakvom je tu popisu reči i šta zapravo građani Rume mogu da očekuju tokom narednih dana, čućemo od naše današnje sagovornice, to je Mirjana Vujasinović, zamenik predsjednika popisne komisije opštine Ruma. Mirjana, hvala vam što govorite za televiziju Fruška Gora. Evo za početak našeg razgovora da čujemo kakav je to kontrolni popis, odnosno o čemu se tu zapravo radi. Dobar dan, da, kao što ste rekli, popis stanovništva, domaćinstava i stanova je završen 31. oktobra na terenu. Dežurstvo je bilo do 7. novembra, konkretno za našu teritoriju opštine Ruma, a ono što sledi kao redovna aktivnost u okviru ovog popisa stanovništva i što se odigrava nakon svakog popisa stanovništva ovakvog tipa je kontrolni popis. To je svojevrsna postpopisna anketa, da tako kažem, koja služi u svrhu provere ispravnosti i sve obuhvata podataka uopšte u ovom popisu. Što se tiče konkretno teritorije opštine Ruma, slučajnim uzorkom izabrana su 4 popisna kruga koja se nalaze u naselju Ruma. Znači, stanovnici naselja Ruma, znači stanovnici seoskih naselja neće biti obuhvaćeni ovim kontrolnim popisom. Stanovnici naselja Ruma mogu očekivati u periodu od 2. do 11. decembra da im na vrata pokuca kontrolni popisivač. Šta znači kontrolni popisivač? To su isto popisivači koji su radili popis na terenu tokom meseca oktobra, ali su to sada popisivači koji nisu radili te popisne krugove. Građani ih takođe mogu identifikovati kao i tokom meseca oktobra, imaće laptopove, imaće svoje legitimacije i vršiće znači kontrolu tih podataka unetih tokom meseca oktobra. Dakle, kako će izgledati taj postupak? Oni će se najavljivati građanima ili će samo dolaziti? Šta građani mogu da očekuju? Apsolutno isto kao i u oktobru. Znači, moguće da im pokuca na vrata, znači kontrolni popis je u pitanju, postavit će im nekoliko pitanja. Oni čak i ne ulaze u svako domaćinstvo, tako da, znači, kod onih kod koji dođu, čisto da se ljudi ne pitaju kako sad opet popisivač, pošto ste već bili, da znaju, znači, da je u pitanju kontrolni popis kao svojevrsna postpopisna, znači, anketa. I još da kažemo, evo, da podsjetimo da je završen popis koji je bio održan tokom oktobra meseca i da kažemo kako je to proteklo na području rumske opštine, odnosno kako ste vi zadovoljni. Sve je proteklo u najboljem redu, svi popisivači su odradili, da kažem, posao do kraja, nije bilo odustajanja, nije bilo nekih značajnijih problema, bilo je situacija nepredviđenih koje smo rešavali u toku, u hodu, to jest, tako da 31. je, kao što kažem, završen terenski rad, do 7. novembra je mogao da se odradi telefonskim putem popis za sve one koji nisu stigli iz nekog razloga do 31. oktobra da budu popisani. Tako da što se tiče teritorije opštine Ruma, možemo reći da je sve proteklo u najboljem redu. Hvala vam mnogo što ste govorili za televiziju Fruška Gora. Poštovani gledalci, evo kao što ste mogli da čujete, u narednim danima možete očekivati ponovo popisivače na svom pragu, ali naravno ne onako kako je to bilo, odnosno ne u svakom domaćinstvu i samo na području rumske opštine. Dakle, u pitanju je kontrolni popis. Za televiziju Fruška Gora iz Rume, Vesna Samardžija.